Srem je i ovog septembra u znaku boja i umetnosti, zahvaljujući vojačkoj likovnoj koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić, koja se ove godine organizuje po 31. put. Likovni stvaraoci iz čitave Srbije, ali i inostranstva u četvrtak 8. septembra stižu u Vojku kada i počinje likovno druženje. Dolaze nam ljudi slikari iz Ukrajine, iz Hrvatske, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, sa Kosova i Metohije. Od 28 učesnika imamo i 3 vajara, tako da program počinje četvrtak u 19 časova, zvanično je otvaranje, sa tim što se slikari već počinju okupljati u toku dana. Zvanično zatvaranje u nedelju u 18 časova, uz bogat program. Jedna od učesnica kolonije jeste i Željka Ćurčin, koja tradicionalno slika na ovoj manifestaciji, a koja se rado prisjeća svojih početaka. Moji početci su se upravo desili na ovoj koloniji, učesnik sam još od 2000. godine, tako da sam ja imala priliku ne samo da učim od velikana, već i da se družim upravo sa velikim majstorima koji su prošli kroz ovu koloniju. To je ujedno omogućeno i svake godine svim učesnicima koji posete našu koloniju. Svake godine su tu slikari i vajari. Mi se nadamo da ćemo uključiti i grafičare kako bi i taj vid umetnosti prezentovali u nekom narednom periodu. Ona je ove godine dobila internacionalni karakter, tako da težimo da idemo ka sve boljim i boljim. Na zvaničnom otvaranju učesnike i sve prisutne dočekaće muzička škola Ljubinka Lazića. Za petak je planirano rok veče na platou ispred mesne zajednice, dok će u subotu biti organizovan kabare sa dobro poznatim glumcima.